Da li postoji posebna priprema za epiduralnu anesteziju? Da li mi možete objasniti celokupan proces i da li postoje kontraindikacije? Kao i za svaku intervenciju postoje određene procedure. Da bi se epiduralna analgezija sprovela, pacijentkinja mora da prvo obavi razgovor sa anesteziologom, a da bi se primenila sama analgezija moraju da budu zadovoljeni određeni uslovi, odnosno pacijentkinja moraju da postoje jasni znaci da je pacijentkinja u porođaju. Tako da primjena same analgezije je jedan timski postupak gde učestvuju i ginekolog i anesteziolog. Za primjenu epiduralne analgezije neophodno je uraditi određene laboratorijske analize koje moraju da budu potpuno uredne, koje podrazumevaju analizu krvne slike, biohemije, faktora koagulacije, ali i sama pacijentkinja mora da zadovolji određene kriterijume, odnosno to su upravo te kontraindikacije. Ne sme da ima u anamnezi da je povređivala kičmu ili da postoji povreda kičme i ne smeju da postoje infekcije kože lumbalnog dela, znači upravo u onom delu gde će se dati epiduralna analgezija. U toku samog postupka koji se može sprovesti ili u sedećem ili u ležećem položaju, pacijent mora da bude miran i mora da sarađuje sa anesteziologom. U predeo gde se daje epiduralna analgezija prvo se ubacuje lokalni anestetik kako bi procedura bila što manje bolna, tako da i to je još jedna od kontraindikacija, znači pacijent ne sme biti alergičan na lokalni anestetik da bi mogla sama procedura da se izvede. Anesteziolog je taj koji radi procenu svega toga i na osnovu kompletne pripreme plasira kateter kroz koji se kasnije ubrizgava analgetik i anestetik i tako se daje epiduralna analgezija. Koje su metode za uklanjanje abdominalnih ćelija na grliću materice? Da li preporučujete lup eksciziju grlića ili postoje efikasnije metode? Postoji nekoliko metoda za otklanjanje promena na grliću materice. Da bi se prvo ustanovilo da je promena takva da je treba skinuti, neophodno je uraditi papa test i uraditi kolposkopiju. Protokoli kojih se moramo pridržavati jasno nam kažu koje su promene za neki tretman, odnosno za skidanje, a koji ne. Ukoliko po tom protokolu postoje indikacije da se uradi neka intervencija, odnosno da se otkloni abnormalni deo sa grlića materice, uglavnom se primenjuju te lup ekscizije, odnosno lup biopsije u zavisnosti od rasprostranjenosti promene. Tako da to je u današnje vreme jedna savremena dijagnostička procedura, ali istovremeno i terapijska, jer kad se skine taj deo sa grlića, histopatolog gleda da li su ivice do uzdravo. Ukoliko dobijemo takav nalaz da na ivicama resekcionog materijala nema abnormalnih ćelija, onda se smatra da je pacijent izlečen i da promena, ukoliko je bila nekog srednjeg ili težeg stepena promene, odnosno displazije, je na taj način otklonjena i pacijent je zdrav. Tako da ono što je sledeće što pacijent treba da radi samo redovne kontrole. Dijagnostikovane su mi promene na grliću materice. Trebalo bi da odradim biopsiju. Na koji način se uzima uzorak? Da li je metoda bolna i da li postoji oporavak posle toga? Biopsija je jedna dijagnostička procedura kojom se uklanjaju promene sa grlića materice, a koje su prethodno dijagnostikovane, odnosno viđene tokom kolposkopskog pregleda. Sama biopsija nije komplikovana procedura, ne mora se izvoditi u opštoj anesteziji, znači može da bude i u lokalnoj anesteziji i može se uraditi ili sa klasičnim bioptičkim kleštima ili sa lup omčicama, znači opet u zavisnosti od veličine promene. Što se tiče, kada se uradi biopsija, materijal koji je dobijen šalje se naravno na histopatološku analizu kako bismo dobili potvrdu da li je promena benigne ili maligne karakteristike. I što se tiče oporavka posle biopsije, neophodno je da pacijentkinja miruje 2 do 3 dana nakon same biopsije, ali je isto tako potrebno naglasiti da posle takve intervencije treba izbjegavati seksualne odnose 3 do 4 nedelje kako ne bi došlo do nekog krvarenja ili infekcije.